Članica ženske grupe Liberalne partije Crne Gore, Anja Ademović. Izvolite. Poštovana predsjedavajuća, poštovane dame i gospodo, poštovani građani Crne Gore. Velika mi je čast da danas budem ovdje sa vama ispred Liberalne partije Crne Gore i da razgovaramo o ovoj veoma važnoj temi. Moje današnje pitanje upućeno je ministru unutrašnjih poslova, gospodinu Mevludinu Nuhodžiću. Sve je više prijavljenih slučajeva nasilja nad ženama, a svirepost počinjilaca je sve veća. Da li ministarstvo ima evidenciju koliko je slučajeva procesuirano i dokle se stiglo sa kreiranjem centralnog registra prestupnika koji su počinili krivična djela nasilničkog ponašanja? Nedavni događaj u centru Podgorice kada su brutalno pretučene dvije djevojke u objektu brze hrane uznemirio je javnost. Nakon 4 dana bjekstva uhapšen je osumnjičeni za to djelo. U medijima je objavljeno da je osoba koja je uhapšena za brutalni napad 17 puta osuđivana, a od toga najviše presuda je bilo za nasilničko ponašanje. Svjedoci smo i da su sve učestalije prijave i za nasilje u porodici, a da počinioci budu osuđeni na minimalne kazne ili uslovne osude. Smatram da policija i Ministarstvo unutrašnjih poslova treba da imaju registar za povratnike, te i da u koordinaciji sa drugim službama prate takve slučajeve, jer bi time mogao biti smanjen broj krivičnih djela. Svakako, nisu samo na potezu policija i tužilaštvo. Ključnu ulogu ima sudstvo, koje bi trebalo da pooštri kaznenu politiku za krivična djela za nasilje u porodici, prema ženama, djeci i nasilničko ponašanje uopšte. Time bi bila poslata jasna poruka da počinioci za takva krivična djela ne mogu proći nekažnjeno ili sa uslovnom osudom. Ne treba zanemariti činjenicu da neki slučajevi nasilja u porodici, najčešće prema ženi, ostaju zataškani jer žrtve ne prijavljuju događaj. Tek kada epilog takve situacije budu teške tjelesne povrede ili smrt, onda na površinu isplivaju događaji koji su prethodili i vodili takvom ishodu. Pitanje je kako se postaviti u tim slučajevima. Jedini način je da kroz diskusiju i konferencije osnažimo svijest žrtve da ne prećute takve događaje, nego da ih prijave policiji koja će sa tužilaštvom procesuirati počinioce i zabraniti im svaki kontakt sa žrtvom. Hvala.